Poštovani gledaoci, pratite žurnal. 8. februar prolazi u znaku sledećih vijesti. Jučerašnja dojava o bombi bila diverzija. Iz Luke bar nestala velika količina cigareta, suspendovano 7 carinika. Kako je govorila URA o DPS-u proteklih godinu i po dana? Koliko ima članova Crnogorske akademije i kakav je njen doprinos u razvoju nauke i umjetnosti u zemlji? Majer nastavio da piše istoriju zimskih olimpijskih igara. U srijedu pretežno sunčano do 16 stepeni. U Luci bar odigrala se juče filmska akcija. Dok se provjeravalo da li je dojava o bombi lažna, neko je, kako se sumnja, iz magacina iznio veliku količinu cigareta. Kako se sumnja, sa magacina je skinuta plomba u trenutku dok je Luka bar bila evakuisana zbog dojave o bombi, za koju se kasnije ispostavilo da je bila lažna. Dok se provjeravali imali bombe u Luci bar, velika količina cigareta, kako se sumnja, odvezena iz jednog skladišta. Direktorka uprave prihode i carina Milina Petričević kazala je da su to otkrili danas kada se krenulo u popis duvanskih proizvoda koji se nalaze u slobodnoj carinskoj zoni. Popisu, kako navodi, prekinuli nakon što je ustanovljeno da je fizički oštećena zaštitna plomba u jednom od skladišta postavljena 1. januara. Zbog toga je suspendovano 7 carinika. Predsjednik odbora za bezbjednost Milan Knežević kaže da je to samo nastavak organizovanog bezbjedonosnog i kriminalnog haosa u kome se nalazi Luka bar. Smatram da u ovom trenutku ne postoji ni jedna bezbjednostna institucija koja je u stanju da se suprotstavi ovome što se desilo juče i mislim da dijelovi bezbjednostnog sektora i dijelovi države aktivno učestvuju u svemu ovome, zbog toga nam se i dešavaju ovakve stvari. Knežević smatra da je situacija u Luci bar takva da bi nam pozavidjeli kolumbijske narkogrupe. Poručuje kako se ovakve stvari nisu mogle desiti bez koordinacije zaposlenih u Luci bar i ljudi u bezbjedonosnom sektoru, kao i oni koji su imali interes da iznesu cigarete. Način na koji su juče cigari, narodski rečeno, izbačeni iz Luke bar i pretovareni, će ući u anale i kriminalnih odsjeka, ali će biti inspiracija za mnoge kriminalne klanove i njihove vođe, jer prijaviti bombu u Luci bara, to iskoristiti da zatim izbaciš cigarete, je toliko inovativno da čini mi se nikome nije ni palo na pamet do sada da to uradi. Knežević je podsjetio da DF godinama upozoravao da vlada Duška Marković i Mila Đukanovića puni crne fondove preko šverca cigareta i narkotika. Navodi da brine to što je šverc nastavljen i u novoj vladi. Da je ova vlada što se tiče tranzita narkotika i cigareta naslijedila Mila Đukanovića i Duška Markovića, odnosno njihove vlade, i da gotovo nema razlike, samo što u ovom trenutku sve ovo izgleda kao jedan brod koji tone i svako grabi da što više završi svojih kriminalnih poslova do formiranja nove vlade. Lider pokreta za promjene Nebojša Medović kazao je da je ovu akciju najavio juče. Dodaje da iza šverca cigareta stoji Zdravko Krivokapić i Dritan Abazović, te da je potrebno obezbijediti finansiranje kampanje za Evropa Sad i Evropsku vladu. Kaže kako je roba otišla preko albanske mafije, te da bi Abazović mogao da zna detalje. Crnogorska politička scena iz temelja se trese. U samo dva dana smijenjeni su premijer i predsjednik Skupštine, a tamna sjenka DPS-a ponovo se nadvija nad Crnom Gorom. Kako saznajemo, pregovori se vode iza kulisa, a dogovora još ni na vidiku. Prema saznanjima portala Borba, pregovore za ulazak u novu vladu počeli su poslanik URE Miloš Konatar, poslanik Civisa Srđan Pavićević sa jedne, a sa druge strane poslanici pokreta za promjene Branka Bošnjak i Branko Radulović.
Glasovima opoziciji i koalicije Crno na bijelo, koju predvodi građanski pokret URA, smijenjena su dvojica vodećih ljudi u zakonodavnoj i izvršnoj vlasti. Jučerašnju smjenu pratila je žustra rasprava poslanika aktuelne većine. Jedni tvrde da se ne prekraja izborna volja građana, dok drugi kažu da su građani na izborima jasno poručili da ne žele DPS na vlasti. Dozvolite nama da mi branimo izbornu volju ljudi koji su glasali za nas. I kad budu neki sljedeći izbori, ti ljudi koji su nas glasali će nas glasati opet ili nas neće glasati. Tako funkcioniše demokratija. Ali nikakav ja problem nemam, hoće li me glasati ili ne, odmah da vam kažem. Vi nemate pravo da odete sa Demokratskom partijom socijalista. Vama to pravo nisu dali ovi 20.000 građana, jer da ste im to tada rekli, da postoji mogućnost da posle godinu dana pođete sa Demokratskom partijom socijalista, vi ne biste prošli parlamentarni cenzus. I nemojmo zbog bilo čije smjene, zbog bilo čije fotelje, da pozivamo ljude na bilo kakvu blokadu, na bilo kakve nemire. Gleda nas čitava Crna Gora, naša obaveza i naša odgovornost je danas još veća, gospodine Bečiću, kad budete smijenjeni. I vrlo je bitno da pošaljemo poruku, a ja znam da je tako u vašem slučaju, da se ovdje ne brane fotelje i da zbog fotelja niko neće izlaziti na ulice, ali hoće zbog odbrane izborne volje. Ako se bude iznevjerila izborna volja, imat ćete proteste najvjerojatnije u svim gradovima Crne Gore i to je oblik vaninstitucionalne borbe na koji smo navikli, a kao što vidite ja se pomalo i zagrijavam jer danas nisam došao s kravatom, a vjerojatno sljedeće zasjedanje neću imati ni sako. Dojučerašnji predsjednik Skupštine, Aleksa Bečić, kazao je da su demokrate pokazale principijelnost u svakom trenutku, te da im nije padalo na pamet da smjenjuju bilo koga iz parlamentarne većine. Prema njegovim riječima, juče je sklopljen savez URE i DPS-a, a kolegama iz URE je poručio da glasove nisu dobili da bi na bilo koji način sarađivali sa bivšim režimom. Da li ste, uvaženi kolega Konatar, jednom izjavom i u jednom televizijskom nastupu i na jednoj tribini ili konvenciji avgusta mjeseca 2020. godine saopštili vašim biračima da ste spremni da tvorite parlamentarnu većinu zarad vršenja vlasti sa Demokratskom partijom socijalista? Dogovor aktuelne većine trenutno se ne nazire, jer URE insistira na manjinskoj vladi, koju decidno odbijaju Demokratski front i demokrate. Ipak, poslanik Demokratskog fronta, Slaven Radunović, kaže da su oni još uvijek otvoreni za dogovor. Mi rušimo mostove između sebe u parlamentarnoj većini. Ja zato smatram da to ne smijemo da dozvolimo ovog momenta, a da prije toga ne potrošimo svaku potencijalnu mogućnost za dogovor. Najava predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića da će podržati manjinsku vladu URE, te da u njoj neće učestovati, ne uliva povjerenje građanima, a mnogi ovo smatraju početkom povratka DPS-a na vlast. Najjači savez unutar trenutne većine, Demokratski front, poručuje da oni takav scenario neće dozvoliti i najavljuju masovne proteste. Iako se čini da je sve gotovo, mnogi se nadaju da URA ipak neće uz podršku DPS-a da pravi novu koaliciju i izda volju naroda izraženu na posljednjim izborima. Ako novi saveznik Abazović bude Đukanović, pašće u vodu brojne zakletve da do toga nikada ne može doći. Građani se 30. avgusta 2020. nisu opredeljivali između političkih programa, već su glasali za one koji će okončati DPS-ovu vladavinu. Danas imamo naznake da bi URA, SNP kao i manjinske partije mogle da formiraju manjinsku vladu, koju bi podržao DPS. Nekada ljuti politički protivnici često su znali da upute oštre riječi jedni drugima. Ja da vam kažem, u vašoj vladi sjede ljudi koji su ukrali nekome nešto. U vašim poslaničkim klubovima sjede ljudi koji su ukrali nekome nešto. Evo ga čovjek ovdje, ima 50 krivičnih prijava. Evo ga čovjek ovdje nije došao, 10 miliona eura smo izgubili zbog njega, zbog limenke. Mislite li da neće odgovarati? Odgovarat će. Prije nešto više od godinu dana ovako je govorio za DPS Dritan Abazović. Sve je ostalo samo na govoru. Optužbe su padali na račun toga da DPS više nije proevropska partija. Odmah nakon što ste pali sa vlasti, počeli da baštinite antievropsku politiku. Antizapadnu politiku.
Ja ne mogu da ulazim u vaše odluke. Vi čoveče pozivate ambasadorku Amerike da napušti državu. Pa vi mislite da se vi ne krijete iza tih inicijativa. Ko se krije? Ko se krije? Mislite da ne znamo? Vi sada govorite antievropski, pa vi ste antievropska orijentacija. Nije zaostao ni Miloš Konatar, koji je aktivno ubeđivao ovih dana da nema saradnje sa DPS-om. Ja sam 30. avgusta rekao da smo mi u Crnoj Gori pobijedili mafiju i mafija neće vladati Crnom Gorom dok smo mi ovdje. A da je DPS poslat u političku prošlost, pjevalo se po podgoričkim lokalima. Ako se formira najavljena manjinska vlada uz podršku DPS-a, bit će to pokušaj da se obnovi 30-godišnja vladavina Mila Đukanovića. Ali, niti DPS ima moć kao nekada, niti će URI biti dozvoljeno da ponovi učinke nekadašnje pozitivne. Uostalom, preko nekih uvreda i nije lako preći. Molim vas, idemo dalje. Najviše institucije nauke i umjetnosti Crnogorskoj akademiji danima ne odgovaraju na pitanja novinara naše televizije. Nedavno je akademija objavila konkurs za izbor 9 novih članova, što je bio povod da istražimo koliko ima članova akademije i kakav je njen doprinos u razvoju nauke i umjetnosti u našoj zemlji. U Crnogorskoj akademiji nauka i umjetnosti, kao što se može vidjeti, u toku su radovi na rekonstrukciji i adaptaciji objekata. Ipak, to nije bila prepreka da se u Akademiji raspiše konkurs za izbor 9 novih članova. Tragom te informacije pitali smo predstavnike ove institucije šta je razlog za izbor 9 novih članova, te zašto nema reakcije iz ove institucije kada su u pitanju najvažniji društveni i politički problemi u zemlji. Ni nakon 4 dana odgovore nismo dobili. Ni uporni pokušaj da stupimo u kontakt sa čelnicima Akademije nauka i umjetnosti u Crnoj Gori nisu urodili plodom. U Akademiji, koja je najviša ustanova nauka i umjetnosti, postoje redovni, vanredni i inostrani članovi. Spajanjem Crnogorske i Dukljanske akademije uvećan je broj članova. Trenutno ih ima 68. I za mnogo veće zemlje radi se o velikom broju. Zato nas je zanimalo koji su razlozi za primanje novih članova i kolika su izdvajanja za rad ove institucije iz državnog budžeta. Prema dostupnim podacima, budžet za rad Akademije iznosi skoro 2 miliona eura na godišnjem nivou. Postavlja se pitanje kakav je naučni doprinos naših akademika van granica zemlje i koji su to projekti za razvoj nauke i umjetnosti na koja se izdvajaju izdašna sredstva poreskih obveznika. Javno se pita koji su međunarodni dometi naučnog i umjetničkog rada akademika, jer ne postoje podaci o tome da li i koliko njih objavljuju naučne članke u međunarodnim okvirima. Ni razvoj crnogorske nauke i umjetnosti u zemlji ne bilježi značajne rezultate kojima bi se opravdalo izdvajanje milijonskih suma na godišnjem nivou u situaciju u kojoj se zatvaraju državna preduzeća zbog dugovanja, a nezaposlenost raste. Najpoznatiji je slučaj rečnika Canu, koji je nakon reakcija u javnosti povučen. Po nekim mišljenjima, članstvo u akademijama nauka bi trebalo biti stvar časti. Časno je ima akademske zajednice iskazati stav na temu društvenih nepravdi ili kada zbog političkih projekata nauka i jezik trpe štetu. Francuska akademija poređenja radi ima 40 članova, a njena najvažnija funkcija je da ujednači i usavrši francuski jezik. Osnovna uloga intelektualca je da aktivno učestvuje i kritikuje društvene i sistemske pojave i devijacije u zemlji. Ako tako definišemo stvari, uloga naše akademije, nauka i umjetnosti morala bi biti mnogo drugačija i važnija. Još troje ljudi preminulo je od posljedica koronavirusa u našoj zemlji. U posljednja 24 sata registrovano je 594 novooboljelih, dok je prijavljeno oporavak 820 pacijenata. U našoj zemlji trenutno je aktivno 3979 slučajeva koronavirusa. Čućemo i ostale vijesti. Država će uraditi sve što je u zakonskim okvirima kako bi pronašla rješenje koje će zadovoljiti obespravljene radnike, saopšteno je na sastanku bivših radnika kombinata aluminijuma sa potpredsjednikom vlade Dritanom Abazovićem.
predsjednica sindikata metalskih i rudarskih radnika Sandra Obradović saopštila je nakon sastanka da ih raduje spremnost da njihovi problemi budu riješeni. Podsjetimo, 145 bivših radnika KAP-a, kojima je ugovor o radu okončan u decembru, traže da im bude uplaćen beneficirani radni staž i tako omogući penzionisanje. Penzioneri sa sjevera zakazali su za 1. mart protest zbog neispunjenog zahtjeva za povećanje penzija. Predstavnik odbora protesta penzionera Svetozar Čabarkapa naveo je da im se još niko nije obratio. Istakao je da su njihovi zahtjevi jasni i da od toga ne odustaju. Pozvao je sve penzionere sa sjevera, pa i one u ostalim opštinama, da izađu 1. marta na ulice. U Kotorskom selu Bigovo došlo je do požara na automobilu koji se proširio i na susjedni objekat, saopštili su iz službe zaštite i spašavanja te opštine. Nema povrijeđenih, a vozilo je u potpunosti uništeno. Agencija za zaštitu životne sredine organizuje potragu za mladunčetom lava koje je prije nekoliko dana izgubljeno u Budvi. To je na Facebook profilu objavio građanski i ekološki aktivista Aleksandar Dragićević. Polazak za Budvu zakazan je za srijedu u 11 sati ispred zgrade agencije. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Rusija neće napasti Ukrajinu, saopštio predsjednik Francuske Emmanuel Macron nakon sastanka sa Putinom. Upoznajte Bjelopoljku, Elmu Šahman koja godinama volonterski pomaže romskoj djeci da uče i pišu. Kako dronovi pomažu u pošumljavanju Australije? Predsjednik Francuske Emmanuel Macron kazao je prilikom zvanične posjete Kijevu da je sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom postigao dogovor o smirivanju tenzija sa Ukrajinom. Naime, kako je saopštio, uoči susreta sa predsjednikom te države, Volodimirom Zelenskim, dalje eskalacije i pogoršanje bezbjedonosne situacije na ukrajinskim granicama neće biti. Iz Kremlja su saopštili da će se ruske snage vratiti u zemlju po okončanju vojnih vježbi na ukrajinskim granicama, ne navodeći datum kada će se to desiti. Podsjetimo, Rusija je na ukrajinsku granicu do sada nagomilala oko 100.000 trupa, tražeći garancije od NATO alijanse da se neće dalje širiti na istok, te da će povući svoje baze iz istočnih zemalja. Moramo nastaviti dijalog sa Rusijom. Garancije koje sam juče dobio od Putina je da neće pospješivati eskalaciju sukoba. I druga važna stvar koju je pomenuo je da neće biti stalnih ruskih baza u Bjelorusiji. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Protesti protivnika vakcinacije i anti-covid mjera nastavljeni su u Kanadi. Na ulice su ovog puta izašli i kamioni koji su blokirali puteve u gradovima širom zemlje. Demonstranti koji danima parališu Kanadu traže ostavku premijera Justina Trudeaua kao i ukidanje svih mjera koje se odnose na ograničenje kretanja za nevakcinisane ljude. Naime, u toj državi na snazi su pravila slična onima koja važe širom svijeta, a to je da se bez odgovarajuće potvrde o vakcinaciji i negativnom PCR testu ili preležanoj bolesti, ne može prelaziti granica niti ulaziti u zatvorene prostore. Kanadske vlasti su zbog, kako su naveli, pogoršane bezbjednosne situacije rasporedile hiljade policajaca u gradovima u državi, a premijera sa porodicom, kako su saopštili, sklonili na sigurno mjesto. Građani Rotterdama spremaju se na protest protiv demontiranja istorijskog mosta zbog isidrenja jahte vlasnika Amazona, biznismena Jeffa Bezosa. Naime, na društvenim mrežama šire se pozivi na okupljanja kako bi se spriječilo da se istorijski 114 godina star most razmontira kako bi luksuzni brod napustio brodogradilište. Riječ je o jahti dugoj 127 metara sa tri jarbola koja će kada bude završena postati najveća jedrilica na svijetu. Građani Rotterdama u pozivnicama na proteste navode da će izaći na ulice sa trulim jajima i povrćem, kojima će, kako navode, pokazati koliko cijene statusni simbol poznatog milijardera.
Stižu reakcije evropskih zvaničnika na potencijalno gašenje Facebooka i Instagrama u Evropskoj uniji. Naime, njemački ministar ekonomije Robert Habeck istakao je za Bloomberg da ga ta vijest ne potresa, te da se bez društvenih mreža živi fantastično. Dodao je da je Evropska unija tržište sa mnogo ekonomske moći i jedinstva, te da ih takva odluka ne bi poremetila u funkcionisanju. Potencijalno gašenje društvenih mreža komentarisao je i francuski ministar financija, koji je oštro osudio ucjene vlasnika Facebooka i Instagrama, poručujući da će Francuska zadržati svoj tehnološki suverenitet. Podsjetimo, Meta je upozorila da će zatvoriti svoje Instagram i Facebook operacije širom Evrope ako kompanija zbog novih evropskih zakona više ne bude mogla da obrađuje podatke Evropljana na američkim serverima. Bjelopoljka Elma Šahman već 8 godina pomaže djeci iz Re zajednice da uče i to godinama radi volonterski. Kaže kako je stalo da se ta djeca integrišu u društvo i poručuje da se odlučila da im pomaže jer ima dosta diskriminacije. Djeca sa kojom radi, kaže Šahman, žele da uče, da čitaju i pišu kao i da rade na računaru i to po prvi put. Ljubav prema djeci glavni je motiv u njenoj humanoj misiji, jednostavno i skromno objašnjava Bjelopoljka Elma Šahman, koja već 8 godina volonterski pomaže djeci iz romsko-egipćanske zajednice da prate školski program. Zahvaljujući njoj trenutno 10 đaka osnovne škole Pavle Žižić ohrabreno korača putem obrazovanja, uprkos brojnim poteškoćama. Sa djecom od 1. do 4. razreda radi u učionici, a sa starijima od 5. do 9. razreda kod kuće. Moj motiv je bilo, pošto sam vidjela da ima dosta diskriminacija, predasude, da deca ne znaju da čitaju, da pišu. Znači, onda to je neka motiv bilo da ja njih pomažem u tome da možemo i mi kao Romi da budemo deo društva, da se integrišemo u deo društva. Među uzrocima neredovnog pohađanja časova Elma ističe lošu materijalnu situaciju većine Re djece. Nije rijetkost da prekid školovanja nastupi uslijed preseljenja u drugu zemlju, a korona je stvorila dodatne komplikacije. Loše poznavanje većinska zajednica, znači jezik, isto također nizak stepen obrazovanja i ja bi postakla da se radi više na kvalitetno obrazovanje, znači da deca stvarno pa nauče da čitaju, pišu i da bude samostalni, da može da prate časove. Ali tu, nažalost, moramo da ih pomažemo, da se uključimo više, da ima isto neka, ako je mogućnost, asistentu u nastavi, jer to je stvarno njima potrebno. Deca nisu imali kompjutora, nisu imali interneta, i to je stvarno bilo teško. Ja sam bila posrednik između njih, ali stvarno smo nekako uspeli. I to je zahvaljujući isto dobra radba sa školom i sa roditeljima i sa decom, tako da smo mi nekako to uspeli. Izazove uslijed jezičke barijere i sama je osjetila, s obzirom da se kao 4-godišnja djevojčica sa porodicom preselila u Njemačku, da bi se sa 16 godina vratila u Crnu Goru. Ali stvarno sam imala pomoć od drugih komkinje koji su bili već obrazovanih i također škola i većinska zajednica. Jer ja sam bila svesna, imala sam želju da ja nešto nastavim, da nešto uspijem, jer ako hoću drugim da pomognem, moram sebi prvo da naučim i da nešto ja znam. I naravno, bilo je teško, evo i dan danas nešto se uči i čovjek se uči dok god je živ. Šahman je srećena što je njen trud prepoznala i zajednica, pa je za 2021. godinu od opštine dobila plaketu za poseban doprinos u obrazovanju romske i egipćanske djece. Uz strpljenje i optimizam, ova Bjelopoljka se nada da će vremenom broj romske djece i omladine koja redovno idu u osnovnu, ali i srednju školu, biti sve veći. Australijska biotehnološka kompanija planira masovno ispuštanje mahune iz vazduha u svojoj misiji da zasadi 100 miliona stabala u naredne 2 godine kako bi se izborili sa globalnim zagrijavanjem. Za ovaj poduhvat koriste specijalno dizajnirane dronove za ispuštanje sjemena u zemlju, pri čemu je svaka mahuna kreirana da odgovara okruženju u kojem se nađe.
Smanjenje količine ugljendioksida u atmosferi postalo je jedno od ključnih bitaka u borbi protiv klimatskih promjena. Krčenje šuma za poljoprivredu smanjilo je našu prirodnu sposobnost da zarobimo ugljenik, te zbog toga organizacije širom svijeta nastoje da zasade više drveća kako bi se gubitak nadoknadio. Pošumljavanje je od ogromne koristi. Osnovni problem pošumljavanja je to što se moraju uzgajati ogromne površine šuma. Svake godine na neodređeno vrijeme, a jednostavno nema zemlje za to na mjestima gdje ima dovoljno kiše za održavanje šuma. Dakle, to nije rješenje za globalno zagrijavanje, ali pomaže tako što uklanja ugljenik iz atmosfere. Inženjeri i biolozi jedne biotehnološke kompanije stvorili su nove dronove i vrste organskih mahuna koji će im omogućiti da sade drveće za mnogo kraće vrijeme nego što je inače za to potrebno. Prednosti korištenja dronova su u tome što smo u mogućnosti da pružimo veći obim sadnje. Dron može da posadi i do 40.000 mahuna dnevno i također može da pristupi lokacijama kojima ljudi ne mogu, a da ne budu dovedeni u opasnost. Posebno kreirane mahune obezbjeđuju ishranu i zaštitu zasađenog sjemena u ključnoj fazi rasta biljaka. Različite zemlje eksperimentišu sa različitim tehnologijama, a naučnici ističu kako će kombinacija više ideja uticati na kvalitet vazduha. Košarkaši budućnosti voli utakmicom protiv Venecije nastavljaju takmičenje u Eurokupu. Plavo-bijeli će uz prisustvo publike pokušati da se revanširaju Italijanima za poraz od prije sada već 3 mjeseca. Košarkaši budućnosti voli pokušat će pobjedom protiv Venecije da se učvrste u gornjem dijelu tabele i osiguraju prednost domaćeg terena, makar u prvom metru nokaut faze Eurokupa. Ujedno tako bi se i revanširali za poraz u prvom dijelu, kada je bilo 72-67 za italijansku ekipu. Mi smo tamo skoro cijelu utakmicu vodili. Pokazali smo naravno da možemo da igramo sa njima. Na kraju smo jednostavno bukvalno kiksnuli, nismo imali više energije da se borimo do samog kraja. S obzirom da igramo kući pred našom publikom i da smo mnogo bolje situacije nego na početku sezone, mislim da su favoriti, naravno da treba da pokažemo i da obeležimo još jednu pobjedu, da se učvrstimo u gornjem dijelu tabele. Plavo-bijeli u dobrom raspoloženju dočekuju utakmicu sa 3 uzastopne pobjede u zvaničnim takmičenjima. Umorači će imati pomoć publike, pošto je po novim mjerama dozvoljeno prisustvo na sportskim događajima. Uvijek pomaže kad imate navijač u dvorani. Mi se nalazimo u dobrom ritmu u posljednje vrijeme i moramo tako da nastavimo. Nije su iste ni naša ni njihova ekipa nakon prve utakmice. Moramo izaći agresivno i biti spremni da igramo dobar meč svih 40 minuta. Utakmica počinje u 19 sati. Drugi uzastopni poraz doživjeli su košarkaši Chicago u NBA ligi. Bullsi su izgubili od najbolje ekipe Phoenix. Chicago je tokom čitavog meča jurio i dvocifrenu prednost i nije imao šansu da pobijedi, iako je izgubio sa samo 3 poena. Vučević je susret završio sa 13 poena i 12 skokova, a Bullsi su sada 4. tim istočne konferencije. Košarkaši Lovćena su poraženi od Vojvodine 83-81 na turniru ABA 2 lige. Cetinjani su izgubili iako su imali 21 poen prednosti sredinom treće četvrtine. Novosadjani su slavili poenom Uroša Banjca sa slobodnih bacanja na 2 sekunde prije kraja. Veliki je to korak unazad za Lovćenu u borbi za play-off, pošto je ostao na 3 pobjede. Naš olimpijac Aleksandar Grbović bio je 84. u kvalifikacijama sprinta u cross country. Grbović će 11. februara učestvovati u trci na 15 km klasičnim stilom. Na tribinama se tokom igara pojavila i Shuai Peng. Aileen Gu je donijela Kini zlatu u slobodnom skijanju disciplina Big Air. Djevojka koja je trebala da bude američki sportista odlučila se za zemlju rođenja njene majke, a do iznenađujućeg zlata došla uz podršku teniserke Shuai Peng koja je gledala događaj sa tribina. Peng je bila u pratnji predsjednika Međunarodnog olimpijskog komiteta Tomasa Baha. Nakon sedmica nagađanja šta se sa njom dešava, postoji optužbi da je silovao jedan kineski zvaničnik. Veoma sam srećna što je bila tu. Velika je čast da tako poznata teniserka bude prisutna u dosta manje popularnom sportu. Zahvalna sam joj i nadam se da je srećna i zdrava. Matijas Majer je obilježio još jedan dan igrama. Nakon što je juče postao najstariji osvajač odličja u alpskom skijanju, stigao je i da odbrani zlatu u Super G-u. Majer je postao i prvi muškarac koji je osvojio zlatno odličje na 3 vezane zimske olimpijade.
Trka je bila vrlo uzbudljiva pošto je Ryan Cochrane kasnio samo 400. Treće mjesto pripalo je Aleksandru Omotu Kildeu. Ester Ledecka je odbranila zlatu u snowboardu u paralelnom veleslalomu. Češka skijašica na prošlim igrama imala i zlatu u alpskom skijanju u Super-G-u. Holanđanin Kjeld Nuis postao je prvi klizač od 1994. koji je odbranio zlato na 1500 metara. Oborio je olimpijski rekord. Rekord, i to svjetski, pao je u kratkom programu umjetničkog klizanja. Oborio ga je fenomenalni Nathan Chen, koji ima 5 bodova prednosti pred slobodni program i favorit je za zlato. Quentin Filon Maillet, olimpijski je šampion u bijetlonu. Francuz je fenomenalno skijao što mu je donijelo zlato na 20 km, iako imao 2 promašaja. Anton Smolski pokupio je srebro, dok je Johannes Tignes Bo bio treći. Marina Rajčić od naredne sezone branit će u Mađarskoj. Crnogorska rukometašica potpisala ugovor sa Šiofokom. Prethodnu sezonu provela u Turskoj Kastamoni i Tatjana Brnović će promijeniti sredinu i iz budućnosti prelazi u Rostov. Nove klub ima i Dijana Mugoša koja će nastupati za rumunsku Karajovu zajedno sa Anastasijom Babović. U našoj zemlji u srijedu jutro vedro i hladno, na sjeveru uz maglu i mraz, tokom dana pretežno sunčano i relativno toplo, dok se na sjeveru očekuje umjereno oblačno. Duvaće umjeren sjeveroistočni vjetar, minimalna jutarnja temperatura -5, maksimalna dnevna 16 stepeni. U Podgorici sunčano, duvaće slab sjeveroistočni vjetar, minimalna temperatura 2, maksimalna dnevna 12 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu promjenljivo, dok se na jugu, na zapadu i sjeverozapadu očekuje sunčano i relativno toplo, maksimalna temperatura do 17. Kiša će padati u sjeverozapadnim i centralnim predjelima Evrope, snijeg se očekuje u sjeveroistočnim predjelima. U ostalim predjelima sunčano, najhladnije bit će na sjeveru Rusije, temperatura ispod -10, a najtoplije na jugu Španije i Portugalije preko 20 stepeni. Pratili ste žurnal, ostanite uz Prvu, želimo vam ugodno večer.